Juče u Beogradu, gospodine Tošiću, održan je jedan veoma značajan sastanak na kojem su prisustvovali i visoki predstavnici nekoliko zemalja. Takođe, vi ste bili kao predstavnik Evroregiona Nišava. Govorilo se, pored ostalog, i o proširenju delovanja Evropske unije na Zapadni Balkan, ali i vi ste imali jedno zanimljivo izlaganje, s obzirom da smo o tome razgovarali zbog toga, tako kažem. Pa evo da najpre krenemo od ove prve strategije proširenja delovanja Evropske unije na Zapadni Balkan. Juče je u Beogradu održana konferencija o novoj strategiji proširenja za Evropske unije na zemlje Zapadnog Balkana, koja je privukla veliku pažnju i interesovanje stručne javnosti iz više zemalja, pre svega iz Rumunije i Bugarske, pošto je uzet primer Rumunije kao jedna od partnera za razmjenu iskustava u eurointegracijama. Konferencije, kao što sam rekao, prisustvovao izuzetan broj stručnjaka iz oblasti eurointegracija sa različitih fakulteta, univerziteta iz Srbije, iz Rumunije, različitih instituta, institucije i organizacija koje se bave eurointegracijama. Eminentni učesnici su bili konferencije. Euroregion Nišav je, zahvaljujući pozivu Hans Zaidel fondacije, koja je jedan od osnivača i Euroregiona Nišav, ali i od organizatora same konferencije, imao čast i zadovoljstvo da prisustvuje ovoj važnoj konferenciji, gde smo imali priliku da čujemo osnovne smernice strategije Evropske komisije za zemlje Zapadnog Balkana, perspektive, dakle, za Srbiju i zemlje Zapadnog Balkana i njihovo pridruživanje Evropskoj uniji. S druge strane, ovo je bila izuzetna prilika da prezentujemo našu inicijativu za formiranje prve teritorijalne grupacije na granicama Srbije, Bugarske i Rumunije, koju smo već ranije najavili, formiranje, dakle, EGTC-a Eurobalkan. Kakva su bila reagovanja tim povodom? Ova naša inicijativa je naišla na veliku podršku svih učesnika konferencije, pre svega zbog toga što je to konkretan primer Evrope na delu, odnosno Evropa pre Evrope. Evropska unija je i u samoj strategiji definisala regionalnu saradnju kao jedno od najvažnijih delova takve strategije i upravo evropsko grupisanje teritorijalne saradnje kao naša inicijativa koja ima pre svega za cilj unapređenje i poboljšanje regionalne saradnje opština koji su u pograničnim krajevima Srbije, Bugarske i Rumunije, naišla je na veliku pažnju i interesovanje. Dobili smo podršku i Hans Zaidel fondacije i Centra za međunarodne studije, ali isto tako i od ambasadora Bugarske i ambasadorke Rumunije koji su prisustvovali konferenciji.